Završen je vanredni summit NATO lidera. Koje su ključne poruke današnjeg susreta? Okolnost da je ovo drugi summit NATO-a na kojem učestvuju svi šefovi država i vlada zemalja članica i šefovi država i vlada važnih partnera NATO-a govori o visokoj mobilnosti unutar NATO saveza i također, rekao bih, o visokom stepenu odlučnosti da se stane na put agresiji koju je Ruska federacija preduzela prema Ukrajini. Na današnjem samitu je zapravo potvrđena snažna podrška Ukrajini i spremnost svih članica alijanse da kroz razne aspekte pružanja pomoći obezbijede traženu podršku iz Ukrajine da se nastavi sa uspješnim odupiranjem agresiji. Također, ponovljena je odlučnost alijanse da u potpunosti zaštiti svoj prostor i ponovljeno je bezuslovno poštovanje onoga što je član 5 Vašingtonske povelje, Vašingtonskog ugovora o zaštiti euroatlantskog prostora. Također, ponovljena je spremnost da se u poseban režim pažnje dovedu zemlje koje su partneri, koji su pretendenti na članstvo u alijansi. Dakle, tu se najviše govorilo o Bosni i Hercegovini i o Gruziji. I naravno potvrđena je spremnost da se ide sa daljim snaženjem NATO struktura na čitavom euroatlantskom prostoru, a posebno u istočnom krilu alijanse. Tako da ovdje smo zapravo potvrdili, kao što sam kazao, čvrstu rješenost da ne dozvolimo da se ugroze vrijednosti koje su napadnute ovom agresijom Ruske federacije na Ukrajinu. Ovdje definitivno nije riječ o problemu bezbjednosti Ukrajine, niti o rusko-ukrajinskom sukobu. Ovdje je riječ o udaru na aktuelni svjetski poredak, riječ je o udaru na europsku bezbjednost, riječ je o udaru na bezbjednost euroatlantskog prostora i to se danas, sve te vrijednosti se danas brane u Ukrajini i otuda, da kažem i tako, snažna podrška svih članica alijanse u Ukrajini da istraje u toj odbrani, jer je zapravo riječ o odbrani svih ovih vrijednosti. Današnji summit je bio prilika da skrenem pažnju da je Zapadni Balkan također na udaru ruskih imperijalnih pretenzija, da je Zapadni Balkan već napadnut kroz višegodišnje hibridno i maligno djelovanje ruske doktrine destrukcije. Podsjetio sam na to da je Crna Gora bila prva zemlja na Zapadnom Balkanu koja je već 2016. godine napadnuta sa namjerom da bude osujećena u ostvarivanju svog članstva u NATO alijansi, a da su sve godine posle toga zapravo bile godine daljeg razvoja tog hibridnog modela ratovanja, te da smo se tokom posljednjih godina suočavali sa, da kažem, primjenom tog hibridnog modela kroz vrlo razne i sofisticirane metode ratovanja. I skrenuo sam pažnju naravno da bi NATO kao i Europska unija morali pokazati više odlučnosti u zaštiti tog dijela jugoistoka Europe, pokazati svoje neupitno liderstvo i svoju odgovornost za europeizaciju tog prostora i naravno poslao poruku da je jedini dobar put i jedino izvjesna europska i euroatlantska budućnost regiona Zapadnog Balkana kroz nastavak dalje integracije u Europsku uniju i NATO. Ohrabren sam onim što sam danas čuo. Ja mislim dakle da je ruska agresija na Ukrajinu na izvjestan način podstakla posebno Europsku uniju na veće jedinstvo, na veću odlučnost, čak na veću efikasnost u implementaciji sankcija koje primjenjuje prema Rusiji. Dakle, ja mislim da
je također na dijelu mnogo snažnije jedinstvo između NATO-a, Europske unije i naših partnera i ohrabren sam, dakle optimista sam i vjerujem da definitivno pokazujemo kapacitet da zaštitimo ono što su europske i euroatlantske vrijednosti. Na koji način Crna Gora može pomoći u ovoj situaciji? Ili da li Crna Gora razmatra slanje dodatnih vojnika u 4 nove borbene misije koje je najavio generalni sekretar? Crna Gora je odgovorna članica NATO saveza, trenutno u problemu. Ti problemi su posljedica upravo ovog hibridnog djelovanja Rusije na prostoru Zapadnog Balkana. Mi posljednjih mjesec dana imamo problem sa funkcionalnošću određenih institucija, a zavisno od toga je i ispunjavanje naših obaveza prema NATO alijansi u ovom posebno osjetljivom trenutku. Smatram da je sada najvažnije da Crna Gora dobije novu vladu, da se osposobe i parlament i vlada i da se na taj način stvore uslovi za donošenje odluka koje će značiti odgovorno ispunjavanje obaveza, a uz to Crna Gora treba da nastavi da kroz razne forme pomoći, dakle uključujući humanitarnu pomoć, obezbijedi zaštitu interesa Ukrajine, prije svega njenih stanovnika, koji se danas u značajnom broju nalaze u statusu izbjeglica, dakle i da stvorimo uslove za što brže uspostavljanje mira, da pomognemo u uspostavljanju što bržeg mira u Ukrajini i stvaranju uslova za povratak stabilnosti i za normalizaciju života u toj evropskoj državi. A kada je riječ o slanju dodatnih snaga u 4 nove misije, da li će Kao što Crna sam Gora kazao, mi nijesmo do sada izostali ni iz jedne obaveze koja je namijenjena NATO članici. Crna Gora već ima svoje vojnike u NATO sastavima, tako da nema nikakve sumnje da ćemo kao i do sada ispunjavati svoje dodatne obaveze koje će se sada ticati snaženju upravo NATO struktura u istočnom krilu alijanse. Dakle, kao što znate, na ovom samitu je govoreno o snaženju NATO struktura u Rumuniji, Bugarskoj, Mađarskoj i Slovačkoj. To će svakako podrazumijevati angažman svih zemalja članica NATO, uključujući Crnu Goru, i nema nikakve sumnje da će Crna Gora toj obavezi odgovoriti. Može samo jedno pitanje, Večernji list iz Hrvatske. Vidimo da je predsjednik Milanović u svojoj izjavi spomenuo i Srbiju, koja nije nikakvoj izjavi i deklaraciji, a i niko drugi nju nije spominjao, ali koliko smo njega shvatili, on je rekao da Srbija se konačno treba odrediti, da treba shvatiti da je ona neka fusnota Rusiji, ima značenje fusnote i da je ovo možda prilika Srbiji da se odredi prozapadno, pa ako želi, ako ne želi, da onda konačno ne želi. Kako vi gledate, čuli ste to izlaganje predsjednika Milanovića, ali mislite li da je to opravdano sad da NATO poruči Srbiji ili ste s nama ili ste protiv nas? Ili... Ja bih rekao da je tu čak poruka suvišna. Dakle, svaka zemlja, prije svega svaka evropska zemlja, se u ovakvoj situaciji mora suočiti sa dilemom. Ili je na strani evropskih vrijednosti, ili je na strani agresora na evropske vrijednosti. Teško možete biti i na jednoj i na drugoj strani. Tako da sa tim, kao što znate, nemamo nikakvog problema u Crnoj Gori. Od prvog časa smo kazali da smo na strani evropskih vrijednosti, evropskog jedinstva, euroatlantske bezbjednosti i da, naravno, kao članica alijanse smo spremni da u punoj mjeri preuzmemo sve obaveze koje iz toga slijede. Zadovoljstvo je vidjeti da su bezmalo svaka evropska država veoma jasno opredijelila oko tog pitanja. Ako se neka i nije dovoljno jasno opredijelila, a očigledno da nije, jer neke od država još uvijek izbjegavaju da prihvate politiku sankcija prema Ruskoj federaciji, a nema drugog instrumenta kojim se možete suprotstaviti ruskoj agresiji. Ako se pametno odlučilo da se ne ulazi u Treći svjetski rat, onda dakle ostaje politika sankcija kojom pokušavate da zaustavite agresora na evropsku bezbjednost. Onda je dakle to izazov za svaku zemlju i za očekivati je da svaka evropska zemlja sa istim osjećajem odgovornosti da čuvamo svoju bezbjednost i čuvamo svoje vrijednosti pristupi takvoj politici.
Evo, to je Ali moj... Srbija očito to ne radi i pokušava nešto još između. To hoću reći. Kako je vaše mišljenje? Može li i brine li vas to? Već sam vam kazao da ja mislim da nije moguće biti A brine li vas ako između Srbija tako- evropskog sistema vrijednosti i agresora na evropski sistem vrijednosti. Dakle, uvijek me brine kada to vidim, naravno. I ja mislim da je apsolutno nemoguće biti u raskoraku između ta dva pola. Morate s obje noge stati na jednu stranu. Svaka razumna politika će stati na stranu odbrane evropskog sistema vrijednosti. Zato smo zainteresovani svi kao Evropljani. Na taj način ćemo pokazati da znamo zašto smo tokom ovog perioda od Drugog svjetskog rata, dakle kao Evropljani i kao dio Evroatlantskog saveza, imali tu superiornu poziciju koju smo imali. Imali smo je zbog sistema vrijednosti. Taj sistem vrijednosti je sada napadnut, a naša je obaveza da ga odbranimo. Koji je vaš zaključak ovog današnjeg samita i je li se NATO savez približio rješavanju ikako problema, odnosno je li danas donesena odluka o bilo kakvim konkretnijim mjerama za pomoć Ukrajini? NATO savez od prvog dana zaista ima vrlo konzistentan stav. Taj stav glasi da ćemo bezkompromisno braniti evroatlantski prostor i to je ponovljeno i na današnjem samitu. Jednako tako da ćemo pažljivo postupati da nekim svojim ishitrenim postupkom ne isprovociramo širenje sukoba i izazivanje sukoba svjetskih razmjera. Ja mislim da je to jedino moguća politika u ovom trenutku. To što ona još uvijek ne daje onaj konačan rezultat koji mi želimo. Želimo da se što prije obnovi mir i da se što prije zaustavi stradanje ljudi u Ukrajini. To definitivno nije na strani NATO-a i to za takav epilog, da kažem, očigledno treba još nešto vremena da probudimo onu odgovornost koja je negdje zamrla na jednoj važnoj svjetskoj političkoj adresi kakva je Moskva i da, dakle, dovedemo do otrežnjenja i da dovedemo do povratka na onaj put kojim se ovakvi problemi jedino mogu rešavati, a to je put politike, put diplomatije, put pregovora. Tako da s jedne strane mislim da NATO radi sve što je u njegovoj moći, već sam u prethodnom dijelu izjave kazao da snažno podržavamo herojski otpor Ukrajine i da pokušavamo kao zemlje članice da kroz razne forme pomoći doprinesemo da taj otpor ima jedan uspješan konačni epilog, a na drugoj strani smo naravno svi još uvijek frustrirani i nezadovoljni što prolazi mjesec dana, rat i dalje traje i dalje tamo stradaju civili i na neki način svi smo frustrirani, kao što sam kazao, zbog toga što u 21. vijeku imamo ovakav negativan razvoj događaja kada se beskrupulozno, brutalno atakuje na jednu nezavisnu i suverenu europsku državu, kada se atakuje na međunarodno pravo, kada se gazi povelja Ujedinjenih nacija od strane zemlje koja je stalna članica Savjeta bezbjednosti i Organizacije Ujedinjenih nacija. To izaziva nezadovoljstvo, a s druge strane mislim da NATO pokazuje i odlučnost, a pokazuje promišljenost da bilo kojim ishitrenim potezom ne doprinose daljoj eskalaciji sukoba. Izbjeglice iz Ukrajine svakodnevno stižu u Evropu. Koji su kapaciteti Crne Gore i da li Crna Gora ima kapacitete i kolike da prihvati izbjeglice iz Ukrajine u ovom momentu? Nema nikakve sumnje da je Crna Gora u svakom kritičnom periodu i ranije i novije istorije pokazala osnovni kapacitet, a to je dobru volju i spremnost i otvorenost da sve ljude koji se nađu u nevolji prihvati i pruži im prvu pomoć. Ja ću vas podsjetiti da smo 1999. godine na našem prostoru imali 120.000 izbjeglica, to je preko 20% našeg stanovništva. Prema tome, ovih dana ljudi iz Ukrajine dolaze u Crnu Goru, oni su primljeni onako srdačno i otvoreno kao svako od njih, dakle kao i te 1999. godine, tako da nema nikakve sumnje da će Crna Gora biti na visini zadatka i da neće propustiti priliku da našim prijateljima iz Ukrajine pruži utočište, da lakše savladaju nevolju u koju su ušli ovako brutalnom agresijom iz Rusije. Generalni sekretar pozvao je i na dodatno izdvajanje za odbranu, za ubrzanje izdvajanja za odbranu. Da li očekujete da Crna Gora prije 2024. godine, što je zacrtani cilj Crne Gore, izdvoji 2% za te svrhe?
Ovo je svakako dodatna inspiracija za sve i siguran sam da nećemo propustiti priliku ni u Crnoj Gori nakon konsolidacije državno-političkih struktura, mislim prije svega na izbor nove vlade, da sagledamo mogućnosti da u kraćem roku ispunimo svoju obavezu izdvajanja 2% GDP-a za odbranu, jer smatram da nas ovaj neprijatan razvoj događaja kojem sada prisustvujemo upozorava da je to od vitalnog interesa za nacionalnu bezbjednost i od veoma važnog interesa za odgovorno ispunjavanje obaveza zemlje NATO članice. Hvala mnogo. Hvala vam.